Dobrodošli drugari na Team M Balkans YouTube kanal. Danas pričamo o novitetima u GTA Online update-u. Nedugo, e, pre e, par godina, pričalo se o novogodišnjim specijalima za GTA Online i prošle i preproše godine to se ostvarilo. Ali i za ovu godinu, drugi put na PC-u, Imate specijalni dodatak za novogodišnje praznike, a to je sneg. Kao i nove Endversary modove. Ovde sada ja trenutno igram nekog maskiranog lika. I nas par igrača ima i tu ulogu. Dok se krijemo od nekog slashera koji ima pušku i može da nas ubije. Ali mi ako mu se prišunjamo iza leđa i samo jednom ili dva puta ako ga dobro zveknemo ovom lampom, on je gotov. Tako da mi imamo veliku prednost u odnosu na njega, ali i on naravno ima oružje. Ali ako se svi mi udružimo, možemo lako da ga skinemo. Evo vidite kak sam se ja krio od njega i sada zamahnem pravo na njegovu glavu, on Tuče mene sa puškom. Ne može da na naniša ni da me upuca. Ali ja sam njega jednostavno ovde pokosio. Tako da sam dobio rundu. Ali evo sada kako izgleda kad ja igram slashera. Mnogo teže. Moram da bežim od ovih hunteda. Odnosno lovaca. Znači ja sam slasher. A oni su lovci. Tako da vidite kakve se fore imaju ovde. Kako se ovi likovi kriju ja se izvinjam što nije mi glas uvijek isti pošto treba da kupim sklop za ovaj moj mikrofon studijski tako da sada ću opet napratiti pauzu pa do kraja februara neću snimati videoklipove tako da sada trenutno dok sam na novogodišnjem odmoru mogu da snimam ovaj par tri četiri klipa pa to je to Evo sada vidite kako je meni mnogo teže da lovim odnosno ove hantere da lovim. A, ovo su mnogo dobro uradili po, inspira po inspiraciji iz nekih horror filmova tako da u GTA 5 su pretvorili čak u igricu poput amnezije i tako nešto odnosno ove adversary modove. Ovo mi se mnogo sviđa tako da GTA Online je igra broj 1 u svijetu po multiplayer kategoriji 100%. Evo ja se ovdje krijem od ovih naših Huntera I nema ih sada e, Za nove DLC-e ništa nisam čuo novo Sem od onog e, Rimsko 22 Koji kaže da će izaći GTA City of Ambience To sam pričao o prehodnim klipovima, pogledajte A evo vidite kak sam ja ove Huntere po ulovio Ali dva su mi bila ostala pa su me kokla iza leđa ili čak i jedan, ne mogu sad da se setim, mislim da su dva i samo sa leđa su došli i ulovi me. I ako vam se sviđa ovaj klip, like, share i subscribe i vidimo se za mjesec i po. Ćao!